أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Život časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo je naša tema. Prije mi smo pričali za jedan dio, ali imamo mnogo stvari koje treba da mi znamo. Obični ljudi, oni ne znaju mnogo šta se tiče detaljno u životu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I naša stvar je da mi znamo najbitnije događaje u njegovom životu i isto ćemo saznati istorija Islama, kako je Islam počeo i još koristit ćemo ovo prilike da damo odgovor od nekoliko prigovori i optužbe koji kršćani, većinu od kršćanske strane i isto ima od jevrijske strane koje oni su pisali tokom stoljećama i do dan danas postoji na svakom jeziku ovi optužbe protiv Islama i protiv časnih poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To ćemo mi isto odgovoriti i objasnit ćemo šta se tiče ovi optužbe nemaju nikakva osnova. I tako, kada bi mi pričali vezani život, naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i mi bi saznali i isto naš cilj je, ako mi saznamo kako je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem živio i časni Kur'an nama kaže on je najbolji primjer, najbolji izvor za vas i onda Kur'an kaže treba da vi slijedite njega. I tako onda ako mi saznamo kako je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem živio, onda mi isto možemo da pokušavamo da slijedimo njega. I inšallah ako slijedimo, onda to će biti puno lijepo za nas kao pojedinačno i kao porodica i kao društvo. Mi smo prošli put stigli do rođenja od poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekli smo poslije taj događaj od Ashabul Fil, narod Salona, poslije 40 dana časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se rodio i prije rođenja njegov otac preselio. I kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se rodio, mi smo rekli to je bio 12. Rabiul Awwal, 20. august 570. godina prema ovog kalendar i isto neki su rekli da ima malo različiti datum i ovo može se dešava zato što tada ljudi nisu pisali. I kod Arapa ovo bila jedna praksa da ljudi poslije rođenje oni su poslali svoje bebe na razno mjesto kao za odgoj i kao da neko
pazi i većinu oni su slali svoje bebe na neki selo. I tamo neke žene su tako radile, kada oni bi imali svoje beba i kada bi te žene dojali svoje bebe, onda isto oni su uzeli neki bebe od bogati porodicom i onda su dojeli skupa zajedno i to je bio onda taj porodica bi nagradili i tako je bio taj praksa. I tada su mislili isto u selo je život je bolje, zdravlje i sve i tako su poslali. I kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se rodio, njegova majka Hazreti Amna, ona dojala kratko i onda se kaže jedna žena koja se zvala Sobija, ona isto dojala i ta je žena isto dojala Amidža od časnog poslanika Hazreti Hamza i tako Hamza radhiyallahu ta'ala anhu on postao isto kao brat Samilije sa poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I poslije se kaže jedna žena Halima se zvala i ona je kada je došla u Maka i da traži neka beba i cijeli dan hodala, jednom došla kod majka od poslanik i kada je saznala da ovo beba nema oca i onda mislila šta ću dobiti naknada ako bi dojala ovo beba koja nema otac. I kaže se cijeli dan šetala, tražila ali nije našla neka druga beba i onda na kraju opet se vratila i uzela. I tako Halima, ona je postala majka po mlijeku za časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ona dojala 2 godine i poslije se vratila. Isto se kaže kada je ona je nosila Hazrat Muhammad sallallahu alejhi ve sellem kao beba i kada je stigla u svom domu i njena siromaštvo se promijenilo na bogatstvom. Kaže se ona imala koze i koze prije nisu dali mlijeko i čim se stigao poslanik kao beba i to je Božji blagodat i sve se krenuo kao nešto, neka suha izvor od vode kao se sušilo i onda opet počene i tako je bio sa njoj. I 2 godine najvjerovatno bio neki ugovor i onda se ona vratila, dobila neka naknada, ali opet tražila od Hazreti Amina da ona hoće da nastavi da se pazi na Muhammad sallallahu alejhi ve sellem. I ona je dozvolila i ona je nosila kod sebe i kaže se do 4. godine poslanik u svom životu on boravio kod njoj. I kaže se kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio dijete i igrao se sa nekoliko djeca, najvjerovatnije vani, obično oni Arapi, oni su živjeli u šatorima i igrali su se i polobrat od Muhammad sallallahu alejhi ve sellem koji se zvao Abdullah bin Haris i on isto bio i vidjeli su kao kao su tamo odjednom su pojavili 2 čovjeka, obučili su kao bijeli odjeće, ufatili su Muhammad sallallahu alejhi ve sellem i otvorili su njegov grudi i onda taj Abdullah bin Haris čim on gleda ovo odmah trčio kod svoje roditelji i rekao neki strani su ufatili Muhammad i oni su otvorili njegov grudi i
brzo oni su isto Halima i njen muž, oni su pojavili na to mjesto i vidi i tamo Muhammed sallallahu alaihi wasallam stoji, malo kao on se plašio i kaže ovako se dešava, oni su nešto tražili od moje grudi. Oni nisu vidjeli ni jedan kap krv tamo, ako je to bio stvarnost, tako su radili. Isto druga knjiga, poslije časni Kuran, knjiga Sahih Muslim, Buhari je na prvom mjestu, šta se tiče potvrđeno hadisa, i Sahih Muslim isto se nalazi jedna predanja od Hazrat Anas bin Malik. On kaže, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ja sam se igrao sa djecom i došao Džibrail i otvorio moje grudi i očistio se, kao izvadio ovo nešto što nije bio čisto i perao moje srce sa čistom vodom i opet se stavio. Ovakvi dešavanje nemoj da uzimate kao bukvalno. Ovo bio jedna vrsta vizija. Jedna vrsta vizija je kada je čovjek u snu. Ali ima jedna druga vrsta vizija koja se nazvana kao kašaf. Dok čovjek bude budan i on vidi neke stvari, nešto što se dešava, ali to isto bude jedna visoka vrsta vizija. Na ovo dešavanje neki kršćanski pisaca, kao na primjer Sir William Muir, i on isto pisao da ovo je bio neka bolest što je pogodio Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i on kaže ovo bio epilepsija. Kao vi treba da znate, Islam je jedna završena vjera i Islam je pokazao grešake kod ostali vjera, kao isto kod kršćanstvo. Islam rekao i pokazao ovo njihove dogme su pogrešne i ovo je laž da Bog ima sina, i ovo sve ostali što imaju vjerovanje kod kršćani. Časni Kuran osuđuje i kaže ovo nema nikakva osnova, i naravno onda oni pokušaju da pokažu da Islam je lažna vjera, i pogotovo časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Zato ovo je razlog zašto oni imaju takve vrste optužbe. I ako je jedan čovjek ima ovo bolest epilepsije, onda taj bolest pogodi samo njemu. Ne može, ako je taj bolest i taj bolest pogodi okolo svih ostali ljudi, kao ovdje je novo dešavanje, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije bio sam, koji tako priča je da ovako sa mnom se nešto dešava, nego tamo su bili prisutni druge djece. I djece, oni su nevini. Djece ne pričaju nešto od sebe. Oni ne znaju da vara ljudi. I tako ovo Abdullah, koji je bio sin od taj Halima, i oni je svedocio. I zato ovo bio taj stvar koja je bio neka vizija, i ovdje je bio isto poruka da je Allah već spremio časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem od jedinstva, dok je on bio beba. Kako se kaže za Hazrat Isa alejhi selam, da je on bio beba i pričao za neki svoj snova i pričao nešto što obično djeci ne pričaju. To znači, ovi ljudi koji postanu Božji poslanici, od početak oni imaju neke posebne vrline
koji ne nalazi kod ostali djece. I poslije ovoga Halima i njen muž, oni su odlučili ovo da ne znam šta se dešavao i brzo se vratili i onda su se vratili poslanik sallallahu alejhi ve sellem kod svoje majci i onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem dalje je živio još 2 godine sa svojim majkom. I Halima, ona je kako je pazila na poslanik i dobila naknada, ali poslije časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem u cijeli svom život nije nikad zaboravio Halima. I kaže jednom, dugo vrijeme Halima, poslije kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem čak je primio objava i postao poslanik i poslije toga dugo ona je bila živa i u početak nije primila islam, ali kasnije se kaže ona i njen muž i čerka i sin, oni su isto primili islam, ali u početak nisu. Ali časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikad zaboravio kako je Halima njega pazila. I kaže jednom kada se pogodila glad kod njih, i onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poklonio 40 koza i jedna deva za njoj. I isto se kaže kada ponekad ako je ona došla kod njega i poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostao i uvijek se rekao došla moja majka i stavio svoj čašav da ona sjedi i puno je pazila. Isto je kada je bio jednom bitka Huazan i nekoliko hiljada su bili zatvornike koje su pripadali na isti plemen na koje je pripadala Halima i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem oprostio svima. Vidite, ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije zaboravio ovo što je Halima služila njega i čak ona je dobila naknada. I zato ako mi imamo prilike da nekom pomažemo, ako činimo dobročinstvo za nekoga, i onda treba tih ljudi koji primi pomoć ali nešto, oni treba da budu zahvalni. Obično se dešava dosta puta ljudi primi pomoć od nekoga, neko čini dobročinstvo, ali oni brzo zaboravi. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem on primio taj dobročinstvo dok je on imao 2 godine, ali cijeli život on nije zaboravio. I poslije 2 godine poslanik sallallahu alejhi ve sellem još živio sa Hazreti Amina i kaže kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao samo 6 godine, njegova majka, ona planirala da obiđe svoje neke rodbine u Jasreb i tamo boravila mjesec dana i kada se vratila u tokom putovanja prema Maka u mjesto Abva, ona je postala bolesna i tamo se preselila. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslije kada je on selio i počeo da boravi u Medina i on rekao ljudima da ja sam ovdje dolazio jednom, to znači prije više od 40 godina, skoro 50 godine, kada on imao samo 6 godine i rekao da ja sam ovdje igrao sa djecom od Medina i ovdje sam boravio i čak se kaže jednom poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao na groblje od svoje majce i počeo da se tiče suze i sledbenici isto su počeli da plaču. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Allah
meni dozvolio da obiđem groblje od svoje majce, ali Allah nije dozvolio da činim dua. Ali ovo to ne znači da je ovi njegovi roditelji Allah njih neće oprostiti, zato što časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem već odlučio i ovo on dobio uputstvo od Allaha da ovi ljudi koji su živjeli tokom širka mnogo božaca, onda za njih ne smiješ da tražiš oprost, ali to ne znači da Allah njih neće oprostiti. Samo je Allah zabranio poslanik i zato je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem on to nije činio dua, ali to je svi ostali stvari na Božjim rukama. Mi nismo ti da odlučimo ko će ići džennet ali ko neće ići, to je Allah je taj ko će odlučiti. I to znači kada je on imao samo 6 godina, onda nema više majka i poslanik sallallahu alejhi ve sellem od 6. godine bio siročad. I zato kada je primio objava, Allah njega rekao alam yajidka yatiman fa ava, zar on Bog tebe nije našao siročetom i dao ti sklonište. Fa ammal yatima fala takhar wa amma sa'ila fala tanhar. Zato siročad ne usvili i na prosjeka na vići. I tako od početak poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao ljubav, imao osjećanje prema siromašnima ljudima i zato Allah tako njega odgodio. I poslije poslanik sallallahu alejhi ve sellem boravio još 2 godine kod svoje dedo Abdul Muttalib, ali kada je poslanik imao 8 godina, Abdul Muttalib on isto preselio i onda dalje njegov amidža Abu Talib on počeo da služi poslanik i da počeo da poslanik boravi kod njega. I kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao samo 12 godina, njega amidža Hazret Abu Talib on putovao prema Siriji. Zbog neki, to je bio trgovina, zato što većina Arapa oni su bavili sa trgovinom i Hazret taj Abu Talib on isto je krenuo i on prije rekao da poslanik ostane, ali poslanik Hazret Muhammad sallallahu alejhi ve sellem bio toliko povezani sa njim i nije ostao kod kuće. I kada oni su stigli u Sirija, jedno mjesto se zove Busra i tamo se tada nalazila neka manastir i taj monah se zvao Bohera. I kaže kada karvan stigao blizu kod njegov manastir i on gledao kao svi kamen i sve drveta da kao pada na sađda. I on se približio prema karvan i već on saznao da ovo je sada doba da se pojavi jedan uzvišen poslanik. I zato Allah njemu dao ovo osobine od ovo svih ljudi koji su bili na ovu karvan. On saznao Hazret Muhammad sallallahu alejhi ve sellem i poznao i onda on mislio da on će biti taj koji će poslije biti poslanik. I rekao Abu Talib, treba da puno paziš Muhammada da ne pogodi neki zlo od kršćani ili od jevrije. Ili ovo
što je on gledao, naravno, ovo je isto bio neka vizija, što on gledao kamen ili drva, sve padaju na srđda. I zato što ovo duhovni svijet je potpuno drugi svijet. I ovako kada nešto dešava, nemoj da uzimate kao bukvalno, zato duhovni svijet je drugačije, ali mi ne možemo da shvatimo ovo duhovni svijet ako nama ne bude dato primjera od ovo svjetske stvari što mi gledamo, što mi poznamo. I ovdje, poslije ovo dešavanje, što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem to sreo, najvjerovatnije, koliko bi bio taj susret, to sigurno bio neki kratak susret. Ali kao sam prije rekao, od kršćanske strane oni optuži na svaki korak da nađu neke prilike, da optužu poslanike, da kažu vidite ovo i ovdje je ovo fali, ovdje je ovo fali. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je jedini poslanik čije život je kao otvorena knjiga. Nema ni jedan drugi poslanik za koje je toliko otvoreno i toliko, na primjer, ovi poslanici koji su pojavili u Indiji, mi ne znamo toliko detaljno i ostali poslanici. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, pojavio 124.000 poslanika. Ali nema toliko detaljno rečeno dešavanje životu bilo koje drugi poslanik osim Muhammad sallallahu alejhi ve sellem. I ovdje sada ovo Sir William Mayor, jedan veliki pisac koji je pisao isto jedna knjiga Život Muhammad i dosta je on pisao vezan islam. I ostali ljudi isto. On kaže, ovo bio prilike kada je poslanik Muhammad, on saznao, neki monah kršćanski, i onda naučio neke stvari i kada je on vidio da postoji ovo kršćanstvo, ovo vjerovanje, i onda poslije od ovo, on taj stvar pravio neki efekt na poslanik i poslije on osnovao svoja vjera od sebe, to znači. Ali kada mi čitamo časni Kur'an i kada mi vidimo vjerovanje u islam, nalazi velika, ogromna razlika. Šta se tiče, kada mi vidimo dugme od kršćanstva, ovo trojstvo, Božji sin i iskupljenje grije, to sve stvari koje časni Kur'an potpuno negira. I časni Kur'an kaže, ovo vjerovanje, na primjer, što kršćani kažu, da Bog je uzeo sin. I časni Kur'an kaže, ovo je toliko veliki stvar da blizu je da raspukne ovo zemlja i nebo i sve, da Allah ima sina, da Bog ima sina. Kako može da ovi pisac, on misli da je islam učenje islam uzeto od kršćancu. I kao prije isto sam pričao o tome, ako časni Kur'an dao poštovanje za Isusa, časni Kur'an isto dadne poštovanje nekoliko poslanika. I časni Kur'an kaže za Isus, ali Isa alejselam, on je bio čovjek. Kur'an negira da on bio, doslovno da on bio kao Božji sin. I isto Bog ili Božji sin potpuno časni Kur'an odbija ovo vjerovanje. I časni Kur'an kaže da Isa ili Isus, on bio Božji poslanik. I on umro kao ostali svi poslanici, oni su umrli. Isto je on umro. I zato ovo prigovor da je poslanik osnovao
islam od sebe i razlog bio zato što on vidio kršćanstvo ili on sreo sa nekim, ovo je potpuno pogrešno. Ili šta se tiče neki moralni učenje i duhovni učenje, to može da bude neki stvari slični. Zato što časni Kur'an i Islam ima ovo vjerovanje da izvor je isti. To znači Bog, Allah. On je poslao poslanik na svakom narodu. I šta se tiče učenje, časni Kur'an kaže fiha kutubun qayyima. U njema je bilo učenje koje ostaje. I zato časni Kur'an uzio dio od prethodne religije, prethodne knjige, časni Kur'an uzio taj dio koja imao u sebe istinitost i koja učenje imaju takav vrlina koja treba da ostane. I drugo, časni Kur'an dao mnogo stroka više učenje od prethodnih učenja. I časni Kur'an nije samo mislio da ispuni potrebe jedne nacija, nego svi ljudi, sve nacije. I zato kad god časni Kur'an obrati, Kur'an kaže Rabbul Alamin, gospodar svih svetova, to znači ne kaže gospodar muslimana, onda časni Kur'an kada kaže za časni poslanik, Kur'an kaže Kul ja ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a, o poslanik, reci ja sam Allahov poslanik svima vama. I to je taj učenje koja pravi ogromna razlika. Šta se tiče Biblija samo priča Izrael, kao u svijetu postoji samo jedna nacija. A ostali u Bibliji uopšte ne obrati. I zato kada mi vidimo ovo Jevrije je kao jedna nacionalna vjera. Oni ne propagiraju svoje vjerovanje. I kršćani, što oni propagiraju, to oni uopšte nemaju pravo da propagiraju kršćanstvo osim Bani Izraelčanima. Zato Biblija, Novi Zavjet, isto nekoliko puta Isus rekao ja nisam poslan osim izgubljene ovce Izraela. I onda kad on kaže, on samo pošalje svoje učenici prema Jevrijama i zabrani da idu kod neki drugi narod i neki drugi nacije. I ovo što je kršćanstvo sada se širio, ovo nije zbog upustva ali zbog učenja od Isusa, ali ovo je Sveti Pavle, on promijenio, on donio ovo sve dugme i ovo možemo da pričamo neki drugi put, ali ovo je potpuno pogrešno da neko kaže da je časni poslanik, on osnovao islam, da on uzio učenje od kršćanstva, nego da islam, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on bio kao sudija. On rekao, ovi stvari su vrijedni, uzet ćemo. Ovo su nevrijedni, nećemo uzeti. I čak ispravio grešake. I poslije časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nekoliko godina on bavio sa trgovinom i isto se kaže i tada jednom na stari doba kod Arapa oni su imali jedan udruženje koje se zove Hilful Fazul. To znači kao oni su kunili da mi ćemo pomažati slabima, zaustavit ćemo oni koji čini zulom i nepravda. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem isto se družio sa ovo druženje. I čak kasnije kada je postao poslanik i rekao da ja još uvijek
volim ovo što sam, kada sam bio mali, da ja sam bio dio do ovo udruženje, iako danas nekome ne kaže da treba da pomažeš slabi ljudi, ja ću to rado bi činio. I tako se kaže, jednom kada je dok je poslanik sallallahu alejhi ve sellem živio u Meka, neki siromašan čovjek, Abu Džahl, koji je bio najveliki neprijatelj poslanik, on bio dužan nekomu, on bio dužan sa ovom čovjekom koji je bio baš siromah i Abu Džahl nije vratio njemu novac i neko je njemu rekao, hajde ideš kod Muhammad i neka Muhammad tebe pomaže. Ali ovo oni su pravili neka kao šala. I poslanik kada je otišao kod Abu Džahl i rekao, gledaš, ti si dužan ovom čovjeku, zašto ne vratiš njegov dug? I Abu Džahl odmah otišao kući, donio novac i njemu dao. I poslije ostali poglavar, oni su se smijeli sa njim i rekli su, kakva si ti čovjek, nama ti kažeš da odbijamo Muhammad i sada on došao i ti si odmah njega pomagao. Ali on kaže, vi ne znate šta je bio. Kada sam se vidio Muhammad i vidim na njegov desno i lijeve strane stoji dva kamela koji su bili puno luti. Izgledao, ako ja kažem ne, oni bi mene napadali. Ali opet taj čovjek bio takav da nije uputio. I kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao 25 godina i tada već on vodio trgovina za Hazrat Hodedža, koja je poslije postala njegova žena. I tako on na dobar način i radio i ona imala dosta dobitak. I kada je ona pitala svoje sluga koja se zove Mesra, i onda on rekao, ovo svi je za Bog Muhammad. On je iskren, on je pošten, on puno pazi, on on dadne sve snaga da radi dobro. I poslije Hodedža, ona je poslala svoja jedna prijateljica kod Muhammada i taj prijateljica rekla, zašto još nisi oženjen? I poslanik kaže, nemamo još neka bogatstva kako bi hranio. I onda ona rekla, ako bi ja nađem jedna bogata žena, i onda da bi ti prihvatio taj prijedlog, on pitao ko je, i ona kaže Hatidža, i poslanik rekao, mi imamo velika razlika, ona je bogata, ona pripada bogata je porodicom i ja sam siromah, kako mogu? Ali ona rekla, ona hoće. I poslije poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzio savjet od svoja miđa Hazrat Abu Talib i poslije bio taj brak, a Hatidža već je 2 puta bila udovica i ti mužovi su umrli redom, imala još djece, ona imala tada 40 godina i Muhammad sallallahu alejhi ve sellem tada imao samo 25 godina. I osim Hazrat Ibrahim, svi djece od poslanika su bili od Hazrat Hatidža. Kaže se, on imao 3 čerke, 4 sinova. Sinova su zvali Kasam, Tahir, Tajib i neko kaže još bio Abdullah, ali neki kaže Abdullah i Tajib su isti. Samo su imao 2 imena. I čerke Hazrat Zainab, Hazrat Ruqayya, Hazrat Kulsum i Hazrat Fatima, to znači 4 čerke i 4 sinova. I svi djece on primio prije poslanstvo. Hazrat Hatidža, kao sam rekao,
ona bila bogata i poslije svadba ona je poklonila sve bogatstva Muhammed sallallahu alaihi wasallam, imala nekoliko sluge i časni poslanik sallallahu alaihi wasallam pitao da li zaista ti pokloniš ovo svoje bogatstva na mene, da ja mogu da činim kako hoću. Ona rekla jeste. I onda poslanik sallallahu alaihi wasallam, šta se tiče bogatstva, on podijelio među siromah, i šta se tiče ovi sluge, on oslobodio svih, i jedan se zvao Zed i Zed bin Sabit. I taj Zed bin Sabit, on nekad bio kao slobodan i neki kriminalci njega su ufatili i prodali su dalje, i tako on stigao do Hazrat Khadidža. Ali poslije kratko vrijeme, kada je on vidio ponašanje i način života od časnog poslanika, on rekao, ja ne volim da budem slobodan, nego ja hoću da budem dio vaš porodice. I među ovo vrijeme došao otac i amidža od Zeda. Oni su negdje, za neki način, oni su saznali da njihova sin je sada je tamo, i oni su došli i rekli su, mi hoćemo da uzimamo svoj sin nazad, mi možemo da vama platim, samo recite koliko novac vama dam i da uzimamo svog sina. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, Zed je tu, mene ne treba neki pare, možete vi slobodno uzimati njega. Ali on rekao, Zed rekao, neću otići. To je čudno, odbijao svoje roditelji. On rekao, njegov otac rekao, tvoja majka tamo plače i mi smo tu. Ali on rekao, ovdje je Muhammed je za mene majka i otac i bolji je od svih ostali. Onda oni su kada vidjeli da je njihova sin ovdje dobro živi, i onda oni su vratili bez neke psikiracije. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je vidio da Zed toliko njega voli, on nosio njega u Kaba i najavio kao da Zed je njegov sin. I jedno vrijeme onda se on počeo da se zove Zed bin Muhammed umjesto njegov otac. Ali poslije, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio objava da osvojeni sin ne može bude kao svoj sin, kao pravi sin, i onda tako to se vratio. A prije poslanstvo se isto dešavao jedan velika događaj u Maka, i ovo bio, oni su gradili Božje kuća Hana Kaba ponovo. Najvjerovatnije nešto se dešava, valjda bio neka poplava ili nešto, neki dio se pokvario. I onda svi poglavari, oni su odlučili, treba da srušimo Kaba i ponovo gradimo. Ali opet oni su se bojali. Oni su se bojali da ne bude neka Božja kazna ako mi ovo srušimo. I tako Walid bin Mughira, jedan poglavar, on jedan dan srušio jedan dio i svi su čekali ako nešto treba da se dogodi, onda vidjet ćemo šta se dešava sa njim sutra. I sutra dan, kada oni su vidjeli da je on živ, zdrav, nema neki problem, onda svi su srušili to temelj, od ovo temelj što je stavio Hazrat Ibrahim a.s. I poslije su počeli da gradi i čak časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem isto pomagao. Neki kažu to je bio kada je poslanik bio dosta mlad, ali neki gdje piše da on bio prema neki predanje da on bio mlađi.
Ali kada su završili i došli su do tačaka da stavi crni kamen, Hađri Asvad, crni kamen, i svaka ovo plemen i svaki poglavar hoće da njemu pripada taj čas, da on uzmi ovo kamen i postavi na prikladnom mjestu. A blizu je bio da počne neka velika svađa. I onda jedan rekao, najbolje da čekam i da sutra dan, ranije jutro, ko uđe prvo u Kaba, on odluči naš ovo svađa. Tako su svi slažili i sutra dan, rano jutro, Muhammad s.a.v. je bio taj koji je ušao prvo u Kaba i onda oni su vikli došao amin, došao amin. To je bio njegov titul. I onda oni su rekli neka vi odlučite. Časni poslanik s.a.v. stavio svoj čašav na zemlje i stavio crni kamen i rekao svima da svi poglavar treba da uzmi čašav od sve strane. I tako oni su nosili i kada su stigli na to mjesto gdje treba da stavi kamen i poslanik s.a.v. uzio kamen i stavio na svoje mjesto i svi su bili sretni i tako je časni poslanik s.a.v. rešio ovo problem. I poslanik s.a.v. kada je ispunio 40 godina i tada bio taj prikladno vrijeme prema Božje naredbama, da Bog naredio da on bude poslanik i tada je došao prva objava. I poslanik s.a.v. puno se plašio, poslanik mislio ja ne mogu da završim ovo odgovornost i poslanik s.a.v. puno ponizio, on mislio sebe ja sam ponizna osoba, kako može da ovo bude veliki čast i onda se on plašio i kada se vratio kod kuće i pričao sa Hazret Hatidža. I sada vi vidite, žena je ta osoba koja najbolje pozna svog muža. Ako je muž istinit, ako je muž dobar čovjek, ona zna. Ako je muž pokvaren čovjek, ako je lopov ili bilo kakav, žena to zna. Zato sa njoj čovjek ne može da, na primjer, za ostali ljudi vani on može da laže, da vani može da vara ljudima, ili za žena ne može da on vara. Ali Hazret Hatidža, ona je dobro saznala i kada je poslanik s.a.v. brinio, ona rekla, kalla vallahi ma yukhsi kallahu abada innaka la tasilur rahima wa tahmilul kalla wa taksibul maduma wa takriya zaifa wa tu'inu ala nawaibil haq. Ona rekla, ne, Boga mi, reče Hatidža, Allah te neće nikada poniziti, jer ti obilaziš rodbinu, ti nisi ta osoba koja odrekao svoje rodbine, nego da pomažeš njih. Pomažeš siročad i siromahe, gostoljubivi si i nosiš njihov teret. Ti vraćaš vrline koje su nestale iz naše zemlje i pomažeš koji su u nevolji. I tako ovo bio prvi svjedočenje. Kao sam rekao, žena je najbolje koja može da svjedoči kakva si ti čovjek. Ako je jedan čovjek koji je lopov, koji kradi, njegova žena neće njemu reći da ti si iskren ili dobar, i za časni poslanik, njegova žena,
Ona je dobro poznala da to je pobožan čovjek, najbolji je čovjek i ne može da njemu nešto pogodi. I tako, poslije ovo prve objave je bio jedan kao pauza negdje 40 dana. I kaže se za ovo vrijeme časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem puno se brinio ali mislio da zašto objava ne dolazi. Poslije 40 dana opet se pojavi isti Malik Džibrail i onda on obratio na ovo način. Bismillahirrahmanirrahim. Auzubillahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhal muddassir kum fanzir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fatahhir wa rujza fahjur. O pokrivačim pokrivini, ustani i upozori i gospodara svoga veličaj. I što se tiče tvoje odjeće, bliski drugova, ti njih dobro očisti. I tako časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je počeo, ovi Arapi, oni su uzeli kao šala, oni su mislili kao ovo bez veze, oni su mislili ovo je neki bolest, oni su mislili ovo je ludost. U početak 3 godine časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada se širio islam, u početak bio tako da nije bio otvoreno, on se sretne sa nekim ljudima kod kuće, za neke strane u grad i nije bio njegova poruka kao da on odmah počeo da se otvoreno zove svima, nego malo po malo. I poslije, zato što Allah već spremao njega i da on treba da sada ostane i da opozori. I kaže, onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozvao svima i kada su stigli, prvi put on rekao, ako ja vam kažem, iza ovo brdo stoji jedna armija koja je spremna da napada vama, da li će vi verujete što ja kažem ovo istina? Oni su rekli jeste, zato što nisi nikad pričao laž. Ali onda je poslanik rekao, Allah mene poslao i prihvatite ovo poruka, ako ne prihvatite, dobit ćete Božje kazna. I onda svi su rugali, svi su rekli šta ti pričaš, brzo su otišli. I opet poslanik drugi put pozvao i onda upitao, ko će meni biti pomoćnik za ovo posao? I svi su odbili, osim Hazreti Ali, on tada imao samo 12 ili 13 godina. I tako, ovo što je bio opozicija i što su proganjani ovi muslimani, ovo bio jedna takva sudbina da je svaki poslanik i njihovi pristalice, oni su morali da prođu kroz toga. Zato Allah kaže u časnom Kuranu, Ja hasratan alal ibad, ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. O žalosti nad robovima, njima ne dođe ni jedan poslanik, a da mu se oni ne rugaju. I tako ovo bio ta je sudbina da muslimani su morali da prođu kroz ovo sudbine. Zato ovi muslimani, oni su prošli kroz mukama, kroz problemima, nekoliko su bili ubijani i onda časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem
on isto imao dio od ovo muke, od ovo probleme. I kao sam rekao, početak nije bio neki mjesto gdje bi muslimani skupa zajedno bili. I onda 4. godine jedan novi musliman, Arkam bin Abi Arkam, on imao jedna kuća koja je bio na strani i onda od 4. godine do 6. godine poslanstvo, muslimani, oni su skupljali na to mjesto, zajedno su učili islam od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U početak, šta su bili učeni od islama, što je islam počeo, na primjer, da Bog je jedan, da on je, nema početak, nema kraje, Bog je vladar za svih svjetova i Allah je stvoritelj svemir, on je gospodar svih svjetova i onda ovo bio dio učenje da Allah stvorio svemir za jedan posebno svrh i onda kao da naš život ima dva dijela, jedan je kao naša dijela na ovom svijetu i onda drugi dio je ahiret, to znači život poslije smrt i tamo ćemo dobiti naknada, nagrada ili neko će dobiti kazna ako nije dobro radio i smrt je kao jedna koja pravi kao razmak među život na ovom svijetu i život na drugom svijetu. I isto u početak Allah isto je objavio da je za dobrobit čovječanstvo Allah uvijek poslao svoje poslanike i nema ni jedna nacija koja je bila bez ovo Božje uputstvo. I za časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio rečeno da on je poglavar svih poslanika, on je Hataman Nabijin, on je pečat svih poslanika i među prvima i među zadnjima on je najbolji. I poslije kao ovo vjerovanje, život poslije smrt, nagrada, kazna i šta se tiče ovo način, ovo, na primjer, ovi 5-dnevni namaz, Ramazan, zakat, hadž, ovi stvari poslije muslimani su naučili. U Kaba, kada se je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pojavio, tamo oni su stavili 360 kipova i oni su obožavali ti kipova. 360 kao prema ovo mjesec, kako prema mjesec imamo 30 dana i tako za svaki dan jedan Bog, takozvani Bog. I to je bio taj stanje, to znači zato časni Kur'an kaže tada se vladila Zahral fasadu fil barri wal bahr, nered je vladila na kopno i na more. I kada je svjetlost od islama se pojavio. I onda nekoliko ljudi, nekoliko poglavari, oni su odbili časni poslanik, oni su mislili sada ako ne bi zaustavili ovo poruka, taj bi srušio njihova stara vjerovanje. I 3 puta nekoliko poglavar, oni su pravili kao jedna delegacija i onda su došli kod Amidža od časnog poslanika Abu Talib. Među njima su bili ovo Walid bin Mughira, As bin Wail, Utba bin Rabija, Abu Jahal bin Hisham, Abu Sufjan. I oni su, prije su jednom put su rekli, malo su pričali, kao nisu pokazali toliko lutnja, samo su rekli, vidiš tvoj bratić šta radi
sa našim bogovima. On kaže ovo su prljav stvar, on kaže njihovo mjesto je Džahannam i on vrijeđa i on propagira nešto novo, on odbija naš svi bogova, ti treba da zaostaviš njega. Ako ne zaostaviš, onda mi ćemo rešiti sa njim i s tobom. I onda drugi put su došli, treći put su došli i onda su ponudili. Oni su mislili ovo Muhammed radi za Bog svoje neki interes. I onda su rekli, ako Muhammed hoće da ima neka bogatstva, mi bi njemu ponudili bogatstva od cijeli Arab. Ako Muhammed hoće da ima lepše žene, mi bi ponudili najlepše žene od Arapa kod njega, da budu njegove žene. Ako on hoće da bude naš kralj, mi svi bi prihvatili njega kao kralj. Ali imamo jedan uslov, da on ne propagira ovo što on propagira, da on ne priča protiv naš bogova. I kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem saznao, i on rekao, šta oni pričaju? Ako oni stavi sunce na moje desne ruke i mjesec na lijeve ruke, ja neću zaustaviti dok ja živim, dok sam živ. I možda bi da umrem na ovom putu i neću zaustaviti. I tako i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem onda to radio. Muslimani su imali problem od početak, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem uvijek rekao, strpite. Ne smijete da dadnete neki odgovor za njihove napad. Samo strpite. I poslije 5. godine u poslanstvu, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidi koliko muslimani pati, onda on njih rekao, neka iselite odavdje i idete Abisinije. I rekao, tamo je jedan kralj, koji je pravedan kralj i tamo vi možete da živite slobodno. I kaže se onda prvi put muslimani su iselili u kršćanskom državu. I tamo su prvi put otišli 11 muškarac i 4 žene. I kada su tamo stigli, onda oni su počeli da živi mirnom i ovi ne muslimani, kada su saznali da muslimani tamo živi u miru, onda oni su planirali da pošali svoje delegacija, da ni vraćaju unazad. I tako Islam počeo sa teškoćama, prošao kroz teškoćama. Naš poslanik, Hazrat Muhammad sallallahu alejhi ve sellem, on uvijek stojao na Božjem put. Naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem, svaki njegov dan, svaki njegov korak, što je on živio, što je on radio, sve bio sa Božjim pomoć. On nije imao nikakvi zlo namjera. On nije nešto planirao od sebe. On nije imao nikakva podrška od bilo koga. Njegov znanje bio Božje znanje. Zato njega se Allah kaže da on bio ummi. Ummi, arapski izraz, što znači čovjek ko ne zna čitati i ne zna da se piše. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao ovo jedan stvar koja ne pripada kod ostali poslanike. Za ostali poslanike Allah nije rekao da oni su bili ummi. Samo za časni poslanik je bio rečeno. Ali Allah hoće da pokaže čovjek koji je bio ummi, od njega je počeo najbolje znanje, duhovne znanje, fizička znanje, zdravlje. Šta se tiče za zdravlje za čovjek, sve stvari časni poslanik
sallallahu alaihi wasallam nama uputio. I zato običani na kraju danas sada završavam za današnji dio i na kraju čitam jedan dio od običani Mesija Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alaihi salam koji je pisao za časni poslanik sallallahu alaihi wasallam i kaže: ja uvijek zadivljeno gledam na ovog arapskog poslanika čije ime je Muhammad. Ja mislim ovo sam pročitao prošli put. On kaže: naš poslanik sallallahu alaihi wasallam okupio je u sebi imena svih poslanika jer su u njegovoj čistoj osobi bile sastavljene razne vrline. Zato on je Musa isto kao i Isa, on je Adam, on je Ibrahim, on je Jusuf, isto tako Jakub. Bog ukazuje na ovo u ajetu Fabe hodahu muktade, pa ti slijedi njihovu uputu. Značenje: o Božje poslaniće, ti u svoju ličnost pokupio ove razne upute koje je svaki poslanik imao posebno sa sobom. Ovo pokazuje da su odlike svih poslanika bile sastavljene u časnom poslaniku sallallahu alaihi wasallam. Zapravo samo ime Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukazuje na ovo, zato što ono znači najpohvalniji. Najpohvalniji se može jedino shvatiti ako su razne i posebne odlike svih poslanika skupljene zajedno u Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ja sam upućen da je od svih poslanika onaj koji je dao najzavršenije i najčišća učenje, puna mudrosti, i onaj koji je pokazao u sebi najuzvišeniji primjer, samo poslanik Muhammad, naš učitelj i poglavar sallallahu alaihi wasallam. Tako ovo završavam i ako Bog da do sljedeći put, onda ćemo pričati dalje za život naš poslanik sallallahu alaihi wasallam i za, kao sam u početak rekao, odgovor za optužbe i još neki važni dešavanje tokom životu naš poslanik sallallahu alaihi wasallam. I Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidum majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidum majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.